Banka Poštanska štedionica otvorila je kreditnu liniju za kupovinu poljoprivrednog zemljišta pod povoljnim uslovima i sa rokom otplate do čak 20 godina. Osnovni cilj odobravanja kredita Poštanske štedionice je obezbeđenje finansijskih sredstava sa ciljem stvaranja uslova za intenziviranje poljoprivredne proizvodnje i podizanje efikasnosti i konkurentnosti individualnih poljoprivrednih proizvođača, kao i članova poljoprivrednih gazdinstava, ističe ispred Fonda za razvoj poljoprivrede opštine Brus Stojan Raičević. Pravo učešća na konkursu imaju fizička lica, nosioci komercijalnog porodičnog poljoprivrednog gazdinstva, kao i njihovi članovi starosti do 45 godina, čija gazdinstva posluju najmanje 2 godine. Prilikom konkursa za pomenutu kreditnu liniju neophodno je ispuniti određene uslove, dodaje Stojan Raičević. Koje poljoprivredne proizvođače interesuje ta kreditna linija, znači moraju da su izmirili obaveze po poreskoj liniji, da su tu, da naravno da imaju kreditnu sposobnost, da su upisani u registru poljoprivrednih proizvođača ili su nosioci ili članovi najmanje 24 meseca, da imaju otvoren namenski račun sad u Poštanskoj štedionici, jer ona nosi taj deo, da imaju prebivalište u Republici Srbiji i da imaju maksimalno 45 godina. Detaljnije neke informacije neka se vrate u Banku Poštansku štedionicu, da će o sposobnosti, o kreditnoj liniji, o svim tim nekim stvarima koji su bitni, oni će to mnogo bolje i preciznije da im objasne. Bitno je da znaju da imaju, znači za kupovinu zemljišta, poljoprivrednog zemljišta imaju pravo na kredit na 20 godina uz tu neku kamatu, fiksnu kamatu od 2%. Ostvarivaće se iznos kredita će biti od 5.000 do 200.000 evra. Fiksna kamata je 2%. Kamatna stopa promenljiva je nakon 24 meseca, sopstveno učešće nije potrebno, a za obradu kreditnog zahteva plaća se jednokratna nadoknada od 1,5%, dok će banka jednom godišnje naplatiti proviziju za monitoring kredita u iznosu od 1% na preostalu glavnicu. Rok vraćanja kredita je do 20 godina sa uključenim grace periodom od 12 meseci, tokom kojeg će se naplaćivati interkalarna kamata, dok će se anuiteti plaćati mesečno. Kao sredstvo obezbeđenja upisuje se hipoteka prvog reda na poljoprivrednom zemljištu.